Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite novo izdanje Hronike okruga na dlan. 9. septembar obeležile su sledeće teme. Ovog jutra izbio je požar u nekadašnjoj fabrici dečijeg nameštaja Stolar u Pirotu. Brzom intervencijom vatrogasno-spasilačkog bataljona sprečeno je širenje požara, a mi smo negde pred početak prvog dnevnika dobili informaciju od Miljana Pančića, načelnika odeljenja za vanredne situacije u Pirotu, da je požar lokalizovan, međutim ekipe su i dalje na terenu kako bi se izbjegli eventualno novo razbuktavanje požara. Vidjet ćete šta smo sve danas zabeležili, pričamo i o aktualnoj epidemiološkoj situaciji, zabrinjavaju brojke. Iz Zavoda za javno zdravlje saopštavaju da je situacija nepovoljna, da se pogoršava iz dana u dan, to pokazuju i nove brojke, novi presek i na nivou okruga i na nivou Srbije. Između ostalih pričat ćemo o radu ZIP centra, o jednom projektu koji oni već dugo realizuju, a to je projekat Znanjem do posla. Počele su obuke za nezaposlene. O ovoj temi razgovarali smo sa predstavnicima ZIP centra. Govorit ćemo i o donaciji Ministarstva prosvete i Rotari kluba svim predškolskim ustanovama i svim školama na teritoriji Pirota. Naravno, to nije sve sportske teme. Mnogo, mnogo razloga da ostanete uz nas u narednih 30 minuta. Vesti dana na početku. Sprečeno dalje širenje požara u nekadašnjoj fabrici dečijeg nameštaja Stolar. Rad Pirotske komore usmeren na predstavljanje povoljne poslovne klime. Donacija Ministarstva prosvete i Rotari kluba školama, okruga i predškolskim ustanovama. Oduvek ljudi svojim radom grade svet. Učitelji nam pružaju znanje, doktori nam daju nadu, zidari nam domove grade. A domaćini, oni su spona između preoranih njiva i trpeze pune hrane. Uprkos suši, vetru, gromu, kiši, i tako smo svi na dobitku. Sve nas hrani naš domaćin. Dunav osiguranje poljoprivrede. Rano jutro se izbio je požar u nekadašnjoj fabrici dečijeg nameštaja Stolar u Pirotu, a brzom intervencijom vatrogasno-spasilačkog bataljona sprečeno je širenje požara. Prema zvaničnim informacijama pričinjena je samo materijalna šteta. Među zahvaćenim pogonima su radionica za proizvodnju peleta i magacin koža. Istraga o uzroku požara je u toku. Požar je lokalizovan, što je najvažnije, a ekipe su i dalje na terenu. Nema poginulih niti povređenih u požaru koji je rano jutros izbio u nekadašnjoj fabrici dečijeg nameštaja Stolar u Pirotu. Goreli su stari pogoni kompleksa i unutrašnji magacini. Vatra je zahvatila oko 1200 metara kvadratnih prostora. Ne zna se tačno šta je ovde uskladišteno, što otežava gašenje požara. Na gašenju je angažovano 20 vatrogasaca spasilaca i 9 vatrogasno-spasilačkih vozila. Zaustavljeno je širenje požara. Ono što možemo reći da niti na susedne objekte, niti na okolne kuće, na susedno naselje ne postoji opasnost od daljeg širenja. Također je sprečeno širenje požara na početak i kraj celog ovog kompleksa koji, kao što vidite, izgleda bukvalno kao voz. Vatrogasno-spasilačke ekipe brzo su intervenisale, odmah po prijavi u 5:33. Bitno je istaći da je u velikoj meri doprinela, da kažem, brzoj reakciji opremljenost vatrogasno-spasilačke jedinice koja je u velikoj meri poboljšana u prethodnim godinama. Broj ljudi sa kojima smo takođe pojačani u dobroj meri. Pričinjena materijalna šteta biće procenjena posle uviđaja i istrage kada će biti utvrđivani i mogući uzroci požara. U narednim minutima govorimo o aktuelnoj epidemiološkoj situaciji koja na teritoriji Pirotskog okruga se procenjuje kao nepovoljna i pogoršava se iz dana u dan, saopštavaju iz Zavoda za javno zdravlje. Danas je laboratorijski potvrđeno još 31 osoba na COVID-19, to po opštinama izgleda ovako: Pirot 20, Dimitrovgrad 1 osoba, Babušnica 5, Bela Palanka 5. Na analizu je poslato još 27 uzoraka Brisela.
tu se misli na prisve koji ide na PCR testiranje. Inače, u Zavodu za javno zdravlje rade se brzi antigeni testovi. Tokom jučerašnjeg dana u COVID ambulanti, koja inače od 7. septembra radi sada po nešto drugačijem režimu, od 7 do 22 sata obavljeno je 166 pregleda, od toga 81 prvi i 85 kontrolnih. Hitno je potrebno ubrzati vakcinaciju, poručuju stručnjaci Zavoda. Do sada su obe doze vakcine primile 34.123 osobe, a treću dozu 3.331 osoba. A u Nišu je do sada vakcinisano između 20 i 25% studenata, i to su uglavnom oni koji žive u ovom gradu, jer su se neki koji žive u drugim okruzima tamo vakcinisali, kažu u Zavodu za zdravstvenu zaštitu studenata. Broj zainteresovanih za vakcinaciju raste, gledamo prilog kolega iz televizije Zona Plus. U Zavodu za zdravstvenu zaštitu studenata tokom jednog dana vakcinisano je 24 studenata, što su dobre brojke s obzirom na to da su mladi jedno vreme za vakcinaciju uglavnom bili nezainteresovani, kaže direktor ove ustanove Radomir Pešić. Primećujemo zadnje vreme da ipak počinje blago da se ljudi više javljaju. Uče smo imali 24 njih baš u našoj ustanovi i to je dosta njih bilo koji su bili i treća doza, Pfizer uglavnom ide, ali imamo i prva i druga doza. Vakcinacija u jednom momentu nije išla očekivanim tokom, međutim u zadnje vreme verovatno je prisutan i strah od širenja ove bolesti, naročito ovog delta soja, sve prisutniji veći broj pacijenata, odnosno studenata koji rešavaju da se vakcinišu. Kada je u pitanju Niš, vakcinisano je između 20 i 25% studenata, i to su uglavnom oni koji i žive u Nišu. Vakcinisan sam. Da, vakcinisao sam se pre martu zapravo, da. Smatram da treba da se vakciniše svako da bi ovo što pre prestalo. Želim da se vakcinišem, mislim da treba ljudi da se vakcinišu. Ne znam, podržavam vakcine. Jel si razmišljala koja bi to vakcina možda bila? Pfizer. U ovoj ustanovi na raspolaganju su dve vrste vakcina, Pfizer i Sinopharm. U Zavodu za zdravstvenu zaštitu studenata na bulevaru dr. Zorana Đinđića, pored akademaca, mogu se vakcinisati svi zainteresovani građani u periodu od 9 do 14 sati svakog radnog dana. Da je i mladima potrebna vakcinacija, upozoravaju nove korona brojke i podatak da se delta soj jako brzo širi među ovom populacijom. Za sada mi nemamo nešto jako izraženo kliničku sliku, znači to su sve ovdje za sada u našoj ustanovi blaže forme, ali kažem vam, pošto postoji mogućnost, studenti mi pravo se leče i na drugim mestima, tako. Znači da li su direktno otišli u COVID ambulantu pa odatle upućeni, mi za to nemamo podatke, ali kod nas za sada informacije koje mi imamo povratne, ni jedan od njih nije hospitalizovan u neku privremenu bolnicu ili Kruševac ili ovdje. Nakon pregleda i urađenog antigenskog testa, studenti se šalju ukoliko je potrebno u COVID ambulante doma zdravlja na dodatnu dijagnostiku. Raste broj novopotvrđenih slučajeva obolevanja na teritoriji Srbije. Danas u 15 sati objavljen je novi presek. U posljednje 24 sata testirane su 22.631 osoba testirana, a potvrđen je virus kod 5.831 osobe. Nažalost, bitku sa COVID infekcijom izgubile su 23 osobe. Trenutno na bolničkom lečenju 2.234 pacijenta. Od tog broja 129 pacijenata je na respiratorima. Prelazimo na temu iz privrede. Rad ugovorne okružne privredne komore Pirot usmeren je na predstavljanje povoljne poslovne klime, kaže predsjednik komore Dragan Kostić. Zbog epidemiološke situacije, sastanci i obuke uglavnom se organizuju putem webinara. Peta naučna konferencija koju organizuje ugovorna okružna privredna komora Pirot biće održana u decembru. Poziv je upućen svim naučnim radnicima i članicama komore. Naučne konferencije Pirotska komora organizuje sa lokalnom samoupravom Pirota i Srpskom akademijom nauka i umetnosti sa ciljem promovisanja naučnih radova. Danas je održan webinar o zelenoj energiji u poljoprivredi. Na webinaru je učestvovao i predsjednik Pirotske komore Dragan Kostić. Učestvujemo zajedno sa Srpskom asocijacijom špiritera u obuci špiritera
Znači, to je jako dobro, zato što ta obuka može da bude i webinarska, može da se obavi u Pirotu. Do sada su špediteri morali da idu i da spavaju u Beogradu, da putuju, da imaju dodatne troškove. Poslali smo glavnim kompanijama da vide kako bi to trebalo da izgleda, ta obuka za špeditere, i to je do sada se pokazalo jako dobro, a u svakom slučaju i jeftinije, što je za svakoga dosta važno. To je otprilike to, imamo javni poziv RASA za povećanje kapaciteta kompanija koje žele da budu dobavljači multinacionalnih kompanija, to smo isto poslali, a i na sajtu RASA se nalazi. Posećenost učesnika webinarima je velika, kaže Kostić, dodajući da je na jučerašnjem webinaru nelegalne trgovine kroz slobodne zone učestvovalo više od 500 članova. Pirotska komora učestvovala je u formiranju Srpsko-izraelskog biznis kluba. Gospodin Dejan Mladenović je postavljen za predsednika tog ogranka i tu smo, naše članice su bile pozvane i učestvovalo aktivno u formiranju biznis kluba. To je dosta važna stvar, zato što zaista ima puno mogućnosti da naše kompanije sarađuju sa kompanijama iz Izraela. Početkom septembra predsjednik komore Dragan Kostić prisustvovao je radnom sastanku u komori Crne Gore na Ostrogu, gde je dogovorena dalja saradnja dveju komora. Delegaciji iz Slovenije na čelu sa predsjednikom opštine Sevnica Srećkom Ocvirkom predstavljeni su potencijali Pirotskog okruga za investiranje i rad, odnosno ekonomska slika Pirota, kaže Kostić. Još jedna interesantna tema u nastavku hronike, naime lokalnim akcijnim planom zapošljavanja predviđene su obuke za nezaposlene na radnom mestu koje grad Pirot organizuje u saradnji sa ZIP centrom. Počele su obuke kod 5 poslodavaca uključenih u ovaj program. ZIP centar realizuje i aktivnosti u sklopu projekta Znanjem do posla. O ovoj temi koleginica Marija Savić ovog prepodneva razgovarala je sa predstavnicima ZIP centra, odnosno Job Info centra. Evo detalje. Prva stavka kada završite srednju školu ili fakultet i kada ste u potrazi za poslom je da vas neko pita da li imate iskustva, i kako bi pomogli mladima da steknu to iskustvo, u ZIP centru realizuju različite obuke, i u tome narednim minutima razgovaram sa Mirom Zlatkov, direktorkom ZIP centra. Dobro jutro. Dobro jutro i vam i vašim gledacima. Prva aktuelnost o kojoj ćemo govoriti su obuke koje realizujete u saradnji sa gradskom upravom Pirot kroz lokalni akcioni plan zapošljavanja. U prvom konkursu izabrano je 7 poslodavaca, obuke se organizuju za 10 polaznika, konkurs je završen. Kako stvari stoje? Tako je, u toku je realizacija mere obuka za deficitarna zanimanja u okviru lokalnog akcionog plana zapošljavanja. Juna meseca i jula smo imali raspisan poziv za poslodavce koji su mogli da se prijavljuju. To su poslodavci koji imaju potrebe za obučenom radnom snagom. Odabrano je 7 kompanija koje su se uključile u ovaj program i nakon toga bio je raspisan poziv za nezaposlene koji žele da se uključe u obuku za zanimanja za koje su kompanije iskazale potrebu. Ima mesta za 10 polaznika obuka, 5 od 7 kompanija su već izvršile uz našu podršku selekciju polaznika. Obuka je krenula 1. septembra. Imamo još 2 kompanije koje su u potrazi za onima koji će se uključiti u njihove programe. To su 2 mesta za zanimanje konobar u gostiteljskoj radnji Rekord i baš čelik Dancing Baru. Tako da oni bi trebali sa svojim obukama da krenu u oktobru mesecu i da već do kraja novembra imamo završene i kompletirane svih 7 obuka. Da podsjetimo, za koje zanimanja se obučavaju oni koji su već prošli ceo ovaj proces, koji su sada startovali? Imamo 2 polaznika obuke u kompaniji IMS, radnik na estruderu, imamo jednog montera bravara u kompaniji Unimetal i imamo još nekoliko kompanija koje realizuju ovaj program. Obuke traju 2 meseca i za to vreme polaznici imaju pravo na novčanu naknadu. Tako je, obuka traje 2 meseca, oni su za to vreme angažovani u samoj kompaniji, uz iskusne mentore koji tamo već rade, savladavaju osnove ovog zanimanja, stiču to praktično iskustvo i naravno za taj svoj rad dobijaju i mesečnu naknadu.
U sklopu projekta Znanjem do posla već nekoliko godina realizujete upravo ovakve obuke u Pirotu, sada ste se proširili na Nišavski okrug. Koje su trenutno aktuelni pozivi za poslodavce, a i za koje obuke? Tako je, to je već eto, standardna neka naša usluga koju imamo. Projekat Znanjem do posla i dalje aktualan i radimo na realizaciji različitih aktivnosti u okviru njega. Jedan od njih, kao što već i znate, su upravo ove obuke na radnom mestu, a poziv za poslodavce je gotovo tokom čitave godine bio raspisan. Do kraja septembra još uvek aktuelan poziv za sve one poslodavce koji žele da se uključe i da na ovaj način pronalaze mlade koji će se kod njih obučavati i kasnije, nadamo se, i biti njihovi zaposleni. Koji su još projekti kod vas aktuelni? Pa imamo još dosta toga što radimo. Ova godina je zaista puna nekih aktivnosti koje se tiču pre svega zapošljavanja i podrške preduzetništvu uopšte. Radimo na realizaciji programskog dela rada Startup centra u Pirotu. To je program koji je podržan od strane Kabineta ministra za inovacije i tehnološki razvoj. Od sledeće nedelje, eto, baš krećemo sa prvim aktivnostima u okviru ovog programa. Imamo prve aktivnosti, ja su vezane za same preduzetnike početnike, to su svi oni koji su dobili sredstva kroz program samozapošljavanja, preko nacionalne službe za zapošljavanje, ali i svi oni koji su u prethodne dve godine započeli neki svoj biznis. Krećemo sa edukacijama koje se tiču njihovog razvoja poslovanja, nekih izvora finansiranja na koje oni mogu da se oslone u svom daljem radu i razvoju. I još mnogo aktivnosti o kojima ćemo, naravno, kako koja bude dolazila, obaveštavati. Ono što nam je takođe aktualno preko ZIP centra jeste projekat Agri Eko koji realizujemo u okviru Erasmus Plus programa. To je projekat koji se bavi preduzetništvom u poljoprivredi. Već smo imali brojne aktivnosti koje se tiču toga. Jedan istraživački deo, pisanje jedne studije. Realizovana je i jedna obuka za studente koja se tiče upravo razvoja ovih preduzetničkih veština u oblasti poljoprivrede. I ono što nas sada očekuje na ovom projektu, a to je naredni trening za studente koji će se održati u Turskoj i mi ćemo kao predstavnici ZIP centra takođe biti gosti ovog univerziteta u Turskoj i pratiti i biti podrška u tom programu. Pomenula sam, ste se proširili na Nišavski okrug, organizujete obuke u Nišu, u Gadžinom Hanu. Šta je tu trenutno aktuelno, dobre saradnje? Jeste, u okviru projekta Znanjem do posla mi ove godine svoje aktivnosti širimo i na teritoriju grada Niša zbog dobrih ostvarenih rezultata u nekom prethodnom periodu. Tamo trenutno imamo tri obuke koje se realizuju. Jedna je u Gadžinom Hanu, obuka za zavarivače, i dve su u Nišu. Jedna za CNC operatere, jedna za operatere u proizvodnji optičkih elemenata. Obuke su otprilike negde na polovini. Sve ide svojim tokom kako treba, tako da vidit ćemo na kraju koji će ishod biti, ali nadamo se da to sve bude uspešno isto kao što je i ovde kod nas. A ono što u Nišu pored ovih obuka radimo, to je i onaj drugi deo koji se tiče karijernog vođenja i savjetovanja. Mi ovde u Pirotu već imamo razrađenu metodologiju, saradnju sa školama, Job Info centar koji je mladima već poznat i gde oni dobijaju zaista jako značajnu podršku na putu do posla. Sada smo uspostavili saradnju i sa niškim univerzitetima, sa niškim srednjim školama, tako da ako situacija sa COVID-om bude kako treba, nadamo se da ćemo i tamo realizovati obuke po školama. Nedavno ste ono što radite predstavili u Dimitrovgradu na sajmu zapošljavanja. Jeste, Dimitrovgrad je zaista naš partner još od prošle godine. Sarađujemo sa njima, radimo sa decom iz njihovih škola. Bili smo njihovi gosti na Danu mladih, predstavili smo naše aktivnosti na jednoj tribini, a imali smo štand na njihovom mini sajmu. Bili smo i gosti njihovog sajma
zapošljavanja, tako da su sve te aktivnosti dostupne i tamo i u čitavom Pirotskom okrugu. Hvala mnogo na ovim informacijama, izveštavaćemo još o vašim aktivnostima. Čuli ste, poštovani gledalci, na čemu se trenutno ovde radi. Eto, ukoliko vam je potrebna pomoć, podrška pri traženju posla, pisanju biografije, možete da se javite ovde upravo u ZIP centru u Takovskoj ulici. A posle ovog razgovora dobili smo još dve informacije, jednu iz ZIP centra, jednu iz Udruženja za osveženje. Važne su za nezaposlene u organizaciji ZIP centra, tačnije lokalnim akcionim planom, kao što ste čuli, zapošljavanje, predviđene su obuke na radnom mestu, ali ono što ZIP centar organizuje jeste besplatna edukacija o dostupnim izvorima finansiranja koja se realizuje u okviru plana rada za 2021. u koji su podržali Kabinet ministra za inovacije i tehnološki razvoj i grad Pirot. Prezentacija će biti održana 14. septembra u prostorijama Ugovorne okružne privredne komore Pirot sa početkom u 11 sati. Prezentacija je namenjena nezaposlenima koji žele da započnu sopstveni posao, ali i preduzetnicima i vlasnicima preduzeća koja su registrovana 2019. 2020. i ove 2021. godine, kojima su potrebne informacije o mogućim izvorima finansiranja kao i drugi vidovi podrške razvoju u poslovanju. A Udruženje građana osveženje u okviru Erasmus programa realizuje projekat pod nazivom Gradimo kapacitete za uspeh, koji ima za cilj da smanji jaz između ponude i tražnje na tržištu radne snage kroz jačanje kapaciteta mladih u domenu znanja i veština koji su im neophodne za uspešan razvoj njihove buduće karijere. U periodu od 10. do 13. septembra u okviru ovog projekta biće održan sastanak u Pirotu, kom će prisustvovati partneri iz Bugarske, Crne Gore, Rumunije, Albanije, Makedonije, Italije i Bosne i Hercegovine. Na sastanku treba da budu definisani moduli budućih trening programa za mlade na osnovu već sprovedenih analiza lokalnih tržišta rada. Treninzi će biti održani početkom oktobra u Pirotu, a tada će u Pirotu boraviti i mladi iz partnerskih zemalja. Imaće priliku da steknu nova znanja i veštine koji će im pomoći da se bolje pozicioniraju na tržištu rada. Još jedna interesantna tema, priča o darivanju. Danas su u sklopu akcije za lepšu Srbiju, koju je pokrenulo Ministarstvo prosvete u saradnji sa Rotari klubovima Srbije i Crne Gore, potpisani ugovori o donacijama predškolskim ustanovama i osnovnim školama iz Pirota, Babušnice i Dimitrovgrada. Zahvaljujući potpisanom memorandumu, Rotari distrikta Srbije i Crna Gora i Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja za lepšu školu, 670 škola u Srbiji dobilo je dronove za IT odeljenja, a kroz projekat Godine uzleta, predškolske ustanove, mobilni nameštaj i opremu za radne sobe. Rotari klubovi iz Rotari distrikta Srbije i Crna Gora uz podršku i saradnju sa lokalnom samoupravom, Rotari Internationalom, ali partnerskim organizacijama USAID, UNICEF i Rotary zajednicom iz Rotary Internationala obezbedili su finansijska sredstva za realizaciju projekata. Danas ćete prisustvovati podeli dronova za osnovne škole i uručenju donacije pirotskim predškolskim ustanovama, odnosno predškolskim ustanovama Pirotskog okruga. Grad Pirot je za ovaj projekat izdvojio 250.000 dinara. Mi smo grad koji podržava obrazovanje mladih i evo to je taj dron, ja sam namerno i otvorio da vidite u ovoj kutiji i to je taj dron koji će dobiti svaka naša škola, gde će deca imati priliku da direktno u nastavi informatike na nov savremeni način uče kako se programira ovaj dron i da sutra možda budu zainteresovani da se bave ovom problematikom i profesionalno i da u IT tehnologiji koji svaki dan napreduje sve više i više budu u toku sa novim znanjima. Mi smo kao grad odmah, da kažem i Rotari klubu Pirot i distriktu zainteresovani da još više uložimo novca u ovu opremu, da nema svaka škola nego malte ne da ima svako odeljenje i ja bih vas molio zaista da to imate na umu. Naročito je meni interesantno kako će se snaći nastavnici koji će vjerojatno zajedno sa decom učiti kako praktično primjenjivati teorijska znanja u oblasti informatike. Predstavnici Rotari distrikta Srbije i Crna Gora izrazili su zahvalnost lokalnoj samoupravi što je učestvovalo u ovom projektu.
I hvala vam što ste jedan od gradova koji su prepoznali našu želju, našu volju, naš trud da omogućimo da naša deca sve ono što ministarstvo propisuje realizuju u delu. Ministarstvo ide u korak sa vremenom, tehnologijama, ali nažalost uvek nema dovoljno novca da priušti deci ovakve stvari, uvek ima nešto preče. Mi smo tu da u dogovoru sa njima obezbedimo ono što je najneophodnije. Ovog puta to su dronovi. Izuzetno mi je drago da će sve vaše škole koristiti ovu spravicu kako bi deca kroz igru ušla u sferu programiranja. Jako je važno znati da je ovaj dron namenjen za edukaciju, za zatvoreni prostor, bezbedan za korišćenje za decu i uveren sam da ćemo za 5 ili 10 godina, kada ta deca budu svršeni školarci, studenti, među njima šampione koje je inicirala ova naša zajednička akcija. Kroz projekat Godina uzleta vredne donacije dobilo je 26 vrtića u 26 gradova Srbije. Naš Global Grant se bavio dečjim vrtićima, znači najmlađima, i u okviru tog projekta je obezbeđeno za 26 vrtića u 26 gradova oprema po kojoj će po novom programu ministarstva da se obavlja obuka i priprema mališana za polazak u osnovnu školu. Samim učešćem, pošto je grad ravnopravan partner sa USAID-om i sa ministarstvom, u vašem okrugu 3 dečja vrtića će biti opremljena od 26. Potpisivanje ugovora sa direktorima škola i predškolskih ustanova iz Pirota, Babušnice i Dimitrovgrada prethodio je sastanak gradonačelnika Pirota Vladana Vasića sa Zoricom Jestrović, guvernerkom distrikta 2483 Srbije i Crna Gora, distriktnim timom i predstavnicima Rotary kluba Pirot. Kompletan događaj za okruženje posetom dečijem vrtiću Prvomajski cvet. A u toku je realizacija projekta pod nazivom Svetionik znanja. U projektu učestvuje 15 gradova iz Srbije, među kojima je i grad Pirot. Cilj projekta je da podstakne srednjoškolce da kroz kreativan i poučan višemesečni rad nauče osnove pisanja i prezentovanja projekata, organizovanje timski rad i druženje, a osim Pirota projekat se realizuje u Beogradu, Valjevu, Vršcu, Vranju, Zrenjaninu, Kruševcu, Leskovcu, Novom Pazaru, Novom Sadu, Sremskoj Mitrovici, Užicu, Čačku i Šapcu. Dobili smo još jednu informaciju iz tehničke škole koja se, da kažemo, uveliko jako se pripremila za novu školsku godinu koja traje, oprema i dalje svoje prostorije, svoje kabinete. Ovoga puta jedna lepa, možemo reći, vest, a vezana je za modernizaciju škola i tačnije program modernizacije škola. Tehnička škola između ostalog dobila švedski sanduk, švedske klupe, vratila kozlić grede, čunjeve lopte za rukomet, fudbal, vage, štoperice i kugle, navodi se u saopštenju koje smo dobili iz tehničke škole. Između ostalog, sva oprema je finansirana od strane Ministarstva prosvete. Razlog više da ih posjetimo ovih dana i da vidimo kako sve to izgleda, a u nastavku sportske teme. Pričamo najpre o fudbalu. U pretkolu Kupa Srbije Radnički je juče u Pančevu poraženo od prvoligaša ekipe Železničara rezultatom 3-0. Rezultat ne oslikava pravi odnos snaga na terenu. Domaćin je do ubedljive pobede stigao posle prekida i grešaka odbrane Radničkog. Bili se okreću prvenstvenim utakmicama. Za vikend fudbaleri Radničkog gostuju u Knjaževcu ekipi Timočani. A u sklopu priprema za novo prvenstvo, košarkaši Pirota juče su odigrali i prvu trening utakmicu. Savladali su u Aleksincu ekipu Napretka sa 68-67. Novu ekipu predvođenu trenerom Zoranom Milovanovićem, ljubitelji košarke u Pirotu, prvi put će na delu moći da vide već sutra košarkaški klub Pirot u 16:45 u Hali Kej. U novoj trening utakmici dočekuje ekipu Napretka iz Kruševca. Prvenstvo druge muške ligi startuje prvog vikenda u oktobru. U nastavku o tenisu, do početka teniskog Futures turnira Pirot Open 2021. ostalo još 10 dana. Organizator je Teniska akademija Todorović uz podršku Teniskog saveza Srbije i grada Pirota. Organizaciji Teniske akademije Todorović u Pirotu će se od 19. do 26. septembra održati prvi ITF Futures turnir u muškoj konkurenciji Pirot Open 2021. godine. Treba očekivati pravi teniski spektakl. Interesovanje za učešće na turniru je ogromno.
Konkretno za ovaj turnir imamo između 400 i 500 prijavljenih igrača. To su igrači koji su na ATP listi, znači na listi na kojoj igraju i Novak Djoković, i Roger Federer i Rafael Nadal. I očekujemo veliki odziv, odnosno bit će tu igrači iz preko 20 zemalja. Ukrajina, Belorusija, Slovenija, Amerika, Engleska, Indija, Kina i tako dalje. Među prijavljenim teniserima ima i onih koji su trenutno oko 400. mesta na ATP listi. Jedno od najzvučnijih imena je Kopo Beretini, rođeni brat Mateja Beretinija, koga je Đoković sinoć izbacio na US Openu. Pirot i Srbija će imati svoje predstavnike. Stari brat igra na US Openu, mlađi brat igra u Pirotu i kažu da je i talentovaniji čak od Beretinija. E sad, šta će da bude, to je već pitanje. Možda najzvučnije ime iz Srbije je Hamed Međedović, verovatno budući top 10 igrač na ATP listi. Iz Pirota će biti Lazar Radenković, koji trenira trenutno u Nišu, ali i na našim teniskim terenima svakog dana. On od novembra meseca je priključen teniskoj akademiji Todorović, pod našim grbom igra turnire u Srbiji i inostranstvu. I dobio je jednu lepu priliku da proba da uđe na ATP listu kroz ovaj turnir. Teniska akademija Todorović ima punu podršku Teniskog saveza Srbije, ali i grada Pirota i sportskog centra Pirot. Igraće se u single i double konkurenciji. Uglavnom žrebu u singlu učestvuju 32 tenisera, računajući i kvalifikacije oko 50-ak. U dublu će se takmičiti 8 parova. Svečano otvaranje turnire u subotu 18. septembra u 18 sati. Kvalifikacije počinju u nedelju i traju do utorka, kada počinje glavni turnir. Finale je na programu 26. septembra. Nagradni fond turnira Pirot Open je $15.000. I stižemo do samog kraja današnjeg izdanja Hronike okruga na dlanu. Naravno, ostanite i dalje uz program regionalne televizije Pirot. Naša narodna informativna emisija Dnevnik 2 u 20.30, a večeras u 21 sat gledajte novo izdanje Hronike Bele Palanke. Hvala na pažnji.